Na današnjem dnevnom redu 48. sednice Gradskog veća našlo se 13 tačaka. Jedna od važnijih je bila obrazovanje jedinice civilne zaštite opšte namene grada Čačka. Veoma važna odluka za nas, takođe odluka koja definiše lokalnog domaćeg privrednika, oslobađa sredstva obezbeđenja za podsticaje koje je dobio od grada Čačka, radi se o Santok d.o. Vranići. Na tri lokacije grad Čačak pribavlja u svojinu grada eksproprijacijom zemljište za izgradnju saobraćajnica na teritoriji grada Čačka, koje su planom predviđene, naravno, da se pretvore u saobraćajnice. Radi se o delu saobraćajnice Sestara Čvorović i Uga ulica Vladimira Kostića i Miroljuba Marijevića. Tu ulicu smo izgradili delom u ovoj godini i ovim stvaramo uslove da nastavimo izgradnju te saobraćajnice, takođe i deo Lozničkog puta, deo teritorije, odnosno deo zemljišta koje pripada fizičkom licu uz, naravno, saglasnost Vlade Republike Srbije koja je donela rešenje da to možemo da uradimo, dodatnih 3,2 miliona dinara za verske zajednice na teritoriji grada Čačka. Uskoro raspisujemo konkurs, 5 miliona koje je osnovnom odlukom u budžetu opredeljeno za ovu godinu, već je konkurs završenje sredstva dodeljena, tako da je ovih dodatnih 3,2 miliona dinara za verske zajednice. Većnici su opredelili i 1.200.000 dinara za mesnu zajednicu Ostra za nasipanje i pošljunčavanje ulica koje su oštećene prilikom nedavnih bujičnih voda. Na lokaciji nekadašnjih fabrika 1. maj i PKS Latex gradit će se poslovno-tržni centar Big Čačak. Gradska uprava za urbanizam objavila je javni poziv za javnu prezentaciju ovog projekta koja je trajala do danas u prostorijama ove uprave. Izraelska kompanija na nekih 9,5 hektara okvirno na prostoru bivših fabrika 1. maj i PKS Latex izgrađuju su ženu, što je po planskom aktu sasvim moguće. Privreda i poslovanje tu po planu i predviđeno. Žele da grade 30.000 metara kvadratnih, u prvoj fazi 16.000 kvadrata sa 520 parking mesta, u drugoj fazi 14.000 kvadrata sa dodatnih skoro 500 parking mesta na otvorenom. Vrednost investicije u prvoj fazi je oko 30 miliona evra, dodatnih 20 miliona evra u drugoj fazi. Ono što je za nas važno jeste da se tu otvara prostor da kada završe, oni planiraju do proleća 2024. godine da završe prvu fazu tog objekta, da zaposle oko 400 novih radnika. Gradska uprava, prema Todorovićevim rečima, radi na sagledavanju idejnih rešenja i urbanističkog projekta. Podnosilac zahteva za izdavanje potvrde na urbanistički projekat je CEE Big Management Beograd. Više projekata u Ovčarsko-Kablarskoj klisuri uskoro počinje sa realizacijom, kao što su uređenje priobalja na jezeru Međuvršje, rekonstrukcija visećih mostova i parkinga. Sredinom avgusta meseca započeti su radovi na rekonstrukciji puta Ovčar-Banja, potrkanje u ukupnom iznosu od 370 miliona dinara. Izgradnja ove saobraćajnice ima višestruki značaj, kako za meštane ovog kraja, tako i za razvoj turizma u Ovčarsko-Kablarskoj klisuri, jer je to i najkraći put od Ovčar-Banje do budućeg Vidikovca na vrhu Kablara. Uskoro završavamo dosta projekata, krećemo nove, naravno, ne osvrćući se na one koje smo završili. U ovom trenutku prioritet je završetak srednje deonice izgradnje saobraćajnice ka vrhu Kablara, naravno, završetak projektno-tehničke dokumentacije i javni poziv za izgradnju Vidikovca na Kablaru za 80 miliona dinara koje smo dobili od Vlade Republike Srbije, kao naravno i parcelacije i sve ono što je neophodno da se uradi u samoj Ovčar-Banji. Posle te parcelacije, to je pribavljanje u svojinu, naravno prvo eksproprijacija, odnosno isplata pre svega crkvi za sve one delove gde će biti saobraćajnica i most na reci Moravi koji će spajati Čačansku i Lučansku stranu i naravno vodovod, kanalizacija, sve ono što je neophodno za jačanje i stvaranje uslova da Ovčar-Banja bude ono što svi želimo. Podjednako su važni projekti čija priprema u toku, a pripadaju grupi ekoloških projekata u cilju revitalizacije klisure. Kapitalni projekat je, prema rečima gradonačelnika Todorovića, izmuljavanje i remeditacija jezera Međuvršje, izgradnja vodovoda i kanalizacije, kao i postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda u Ovčar-Banji. Najveći projekat, idemo korak po korak, u ovom trenutku očekujemo da se referentne laboratorije prijave, one
Kao što znate, taj ceo projekat ide po bilateralnom sporazumu između vlada Republike Srbije i vlade Republike Mađarske, da se dođe do analiza mulja u jezeru i naravno onda u sledeći korak potpisivanje ugovora, odnosno sredstva koja treba da se obezbede, ona su ogromna za samu realizaciju izmuljavanja jezera. To je sigurno najveći, možda i najvažniji projekat, ali on ide dobro. Za sada ide odlično. Izgradnja RH centra u Ovčar Banji, koji je u završnoj fazi projektovanja, će uz nove termalne izvore vratiti Ovčar Banju u epicentar banjskog turizma u Srbiji. Međuresorna radna grupa je predložila i nove projekte koji će imati za cilj da u potpunosti iskoriste sve potencijale Ovčarsko-Kablarske klisure i okolnog kraja. Pre svega, razmatrani su projekti koji će doprineti razvoju seoskog i ekološkog turizma kako bi se ekonomski osnažilo lokalno stanovništvo. Kada rešimo imovinsko-pravne odnose, a na samom smo kraju sa našom crkvom, da po dobijanju građevinske dozvole Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima investira, odnosno raspiše javni poziv da krenemo sa izgradnjom RH centra. Dakle, mnogo dobrih, sjajnih projekata i u narednih nekoliko godina uložit će vlada Republike Srbije milijarde dinara da bi završili sve ono što smo pre dve i po godine zvanično počeli, a mi kao grad pre 5 godina inicirali da Ovčar Banja dobije i takav status kakav ima sada i da proširimo područje pod zaštitom na 5000 hektara i da uz naravno parking kod Međuvršija, izgradnju staze u Međuvršiju, izgradnja kapija na ulazu i na izlazu iz zaštićenog područja i sve one druge stvari koje smo planirali da uradimo. Vlada Republike Srbije zajedno sa gradom Čačkom i svim nadležnim institucijama nastavit će sa praćenjem i realizacijom aktivnosti kako bi osigurali kontinuirano sprovođenje svih projekata, a u najboljem interesu kako pojedinaca, tako i cele zajednice, zaključuje Todorović. Direktorka Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje Sanja Radojević-Škodrić izjavila je da je o trošku države nabavljena najkvalitetnija vakcina protiv sezonskog gripa koja će, kako je najavila, da stigne 1. oktobra. Mi smo završili postupak javne nabavke za vakcine protiv sezonskog gripa. Nabavljena je o trošku države 4-valentna, dakle najkvalitetnija vakcina, i to Sanofi Pasteur, u količinama od 373.000-360.000 doza. Dakle, 373.000 i 360 doza je obezbeđeno ove 4-valentne vakcine. Ova vakcina će da stigne 1. oktobra i odmah nakon toga će Institut za javno zdravlje BATU da napravi organizaciju i distribuciju tih vakcina. Inače, mogu da vam odmah kažem kategorije, tu se ništa nije menjalo, dakle, ovo je po programu obaveznoj imunizaciji postoje kategorije koje mogu da dobiju vakcinu trošku države. To su trudnice, zatim stari od 65 godina, deca stari od 6 meseci ukoliko imaju teška hronična oboljenja, članovi porodice, osoba koje ne smeju zbog svoje bolesti da dobiju vakcine, a jako su ugroženi ukoliko se razbole, i smešteni, svi smešteni i zaposleni u gerontološkim centrima. Dakle, su kategorije koje dobiju besplatno vakcinu protiv gripa. Gradonačelnik Čačka danas je potpisao ugovore sa 12 porodica, čije će kuće renovirati grad Čačak u okviru projekta, ne ostavljajući nikoga iza sebe, adekvatno stanovanje i aktivno uključivanje ranjivih društvenih grupa u Čačku, koji finansira Evropska unija. Veliki projekat koji radimo zajedno sa Evropskom unijom, 1.333.000 evra je vrednost ovog projekta, 1.097.000 evra je donacija, dakle kroz razne vidove pomoći Evropske unije, i 236.000 evra je učešće lokalne samouprave grada Čačka. Danas ovih 12 ugovora za 12 porodica koje ekonomski pre svega osnažujemo kroz rekonstrukciju njihovih kuća, nabavkom nameštaja, bele tehnike i svega onoga što je neophodno za njihove porodice. U ovom paketu, dakle za ovih 12 porodica, imamo još 6 porodica koje treba takođe u ovom paketu da zbrinemo. Taj javni poziv će biti za nekih 15 dana raspisan.
Porodice koje će dobiti podršku u vidu rekonstrukcije, adaptacije ili sanacije porodične stambene kuće dobit će i podršku u vidu mere aktivne inkluzije koje obuhvataju ekonomsko osnaživanje, opremanje kuće nameštajem i belom tehnikom, kao i podršku u vidu psihosocijalne pomoći i drugih usluga iz domena socijalne zaštite za sve one kojima je to potrebno. Rekonstrukcija kuće, da, fasada i izolacija, šta znam, i toliko. Zadovoljan sam, naravno. Koliko god daje, ja znam, da sam vam prva neka pomoć, pa sad, koliko toliko. Niste naučili na pomoć, pa je sad malo... Nisam. Korisnim banju 35 godina, nikad mi niko nije platio, ni socijalno, ni šta, niti svoj to što sam išao, ja... Šta, lečenje, to je... Tako da mi ovo, sam zadovoljan, pa šta. Pa znači mi puno. Hvala svima za ovu pomoć. Živjet ćemo bolje, kako se kaže. Živjet ćemo lakše. Ovo je jedna od komponenti projekta u okviru koga će 44 porodice iz Čačka biti adekvatno stambeno zbrinute kroz rekonstrukciju sopstvenih kuća, kupovinu kuća ili dodelu stana na korišćenje u zgradi u naselju Obrež. Prosečna vrednost pomoći po domaćinstvu je oko 7.500 evra. U okviru ovog programa podrške ostalo je još 6 slobodnih mesta. Na javni poziv kada izađe, dakle, treba da konkurišu ove tri grupe, dakle, romska populacija, osobe sa invaliditetom i žene žrtve nasilja, dakle, oni koji imaju te kvalifikacije pre svega mogu da konkurišu, veoma je lak pristup samom konkursu, dakle, onda konkursna komisija boduje sve one parametre koje su neophodni, broj članova domaćinstva i sve ostale parametre i naravno rang lista se pravi. Ovde nismo imali nikakvih problema. Gde kuburimo sa drugom merom, a to je nabavka seoskih domaćinstava od 12, koliko smo raspisali javni poziv, nabavku 12 domaćinstava, 11 smo ugovorili i to ćemo takođe ovih dana uručiti te ugovore, dakle mnogo manje domaćinstava na prodaju od onih od onog broja koje smo mi, odnosno jedno domaćinstvo manje od broja koje smo mi predvideli ovim paketom mera. Projekat finansira Evropska unija u okviru programa podrške Evropske unije socijalnom stanovanju i aktivnoj inkluziji koji sprovodi UNOPS. Nosilac projekta je grad Čačak, a projektni partneri su Gradska stambena agencija, Centar za socijalni rad, Centar za pružanje socijalnih usluga Zračak Čačak i Inicijativa za razvoj i saradnju. Nacionalna služba za zapošljavanje je 22. avgusta raspisala javni poziv za realizaciju ovogodišnjeg programa podsticanja zapošljavanja mladih Moja prva plata, koji će biti realizovan kroz 4 faze. Program je namenjen pre svega stručnom osposobljavanju mladih nezaposlenih do 30 godina starosti koji nemaju radno iskustvo ili imaju radno iskustvo koje je kraće od 6 meseci na poslovima u stepenu stručne spreme sa kojim konkurišu na ovaj program. Tokom realizacije programa Nacionalna služba za zapošljavanje isplaćuje novčanu naknadu u visini od 25.000 dinara za mlade sa srednjim nivom obrazovanja, odnosno 30.000 dinara za nezaposlena lica koja se angažuje po programu sa visokom stručnom spremom. Program traje 9 meseci bez obzira na stepen stručne spreme. Prva faza je namenjena isključivo poslodavcima iz privatnog i javnog sektora, koji će od 22. avgusta do 22. septembra moći da se prijave za učešće u programu na sajtu www.mojaprvaplata.gov.rs. Koliko lica mogu angažovati zavisi od toga koliko ima zaposlenih kod samog poslodavca. Poslodavci koji imaju do 5 zaposlenih mogu angažovati jedno lice po programu Moja prva plata. Poslodavci koji imaju od 6 do 14 zaposlenih mogu angažovati 2 lica i preko 15 zaposlenih, znači mogu angažovati 20% od ukupnog broja zaposlenih kod tog poslodavca. Zatim, nakon ove faze, kada poslodavci oglase slobodne pozicije, u periodu od 3. do 31. oktobra nezaposleni do 30 godina starosti koji ispunjavaju uslove za ovaj program, takođe pristupaju portalu Moja prva plata.
Treća faza programa odnosiće se na izbor kandidata od strane poslodavaca. Poslodavci će imati mogućnost da vrše proces selekcije prijavljenih kandidata od samog početka njihovog prijavljivanja, a povezivanje, odnosno konačan izbor kandidata, će poslodavci iz privatnog sektora obaviti u periodu od 1. novembra do 15. novembra, a poslodavci iz javnog sektora u periodu od 16. do 30. novembra. 15 dana nakon ove faze formira se konačna lista poslodavaca kojima će biti omogućeno angažovanje lica po ovom programu i do kraja decembra ove godine očekujemo potpisivanje ugovora sa poslodavcima koji će dobiti pozitivnu odluku i koji će se naći na toj listi. Prošle godine smo imali 120 poslodavaca sa teritorije Moravičkog okruga koji su angažovali lica po ovom programu. Do kraja septembra očekujemo završetak ugovora i nakon toga ćemo imati informaciju koliko je kandidata koji su prošli ovaj program zasnovalo radni odnos i kakvi su, da kažem, efekti programa što se tiče kasnijeg zapošljavanja i radnog angažovanja tih lica. Četvrta faza realizacije programa podrazumevaće potpisivanje trojnog ugovora između Nacionalne službe za zapošljavanje poslodavaca i izabranog kandidata i početak sprovođenja programa u roku od 15 dana od dana formiranja liste oglašenih pozicija poslodavaca sa brojem odobrenih kandidata. Za ovu godinu je planirano da se u program Moja prva plata uključi do 10.000 mladih u Srbiji starosti do 30 godina sa najmanje srednjim obrazovanjem i bez radnog iskustva. Program se realizuje bez zasnivanja radnog odnosa. S obzirom da nema zasnivanja radnog odnosa, znači u tokom trajanja programa lica su i dalje imaju status nezaposlenih, nemaju zdravstveno osiguranje, nisu znači u radnom odnosu i poslodavac osim ovih sredstava koje isplaćuje Nacionalna služba za zapošljavanje može isplatiti licima i dodatna sredstva do visine sredstava koje isplaćuje Nacionalna služba, s tim što na taj iznos plaćaju porez na dohodak građana od 20% u skladu sa Zakonom o porezu na dohodak građana. I o tom iznosu i o načinu isplate mogu se bliže informisati na samom portalu Moja prva plata. Ovim programom daje se mogućnost mladima koji nemaju radno iskustvo da obave praksu na konkretnim poslovima kod poslodavaca u cilju sticanja znanja, veštine i kompetencije za rad kako bi na taj način povećali svoje mogućnosti za zapošljavanje. Radovi na izgradnji kotlarnice na biomasu su uveliko u toku, a prema rečima Dejana Kovačevića, predsednika opštine Gornji Milanovac, koji je danas obišao postrojenje, njen značaj će, pored efekata na ekologiju, biti i ogromna ušteda sirovina i energije, što će se pozitivno odraziti na krajnju cenu grejanja za potrošače. U jeku sveopšte energetske krize i u Evropi, i u svetu i naravno i u Srbiji, mi smo uspeli da izguramo naš projekat javno-privatnog partnerstva i da kotlanu ovu na biomasu imamo već spremnu za zimsku sezonu. Značajno je da imamo kotlarnicu na biomasu iz prostog razloga što pored efekata koje imamo na ekologiju, zbog čega smo u startu i počeli da je gradimo, imamo sada jedan dodatni efekat, a to je da mi sirovinu imamo ovde, nećemo zavisiti ni od koga i to su prednosti i benefiti ovakvih postrojenja za proizvodnju toplotne energije i Gornji Milanovac će biti potpuno nezavisan kada je u pitanju proizvodnja toplotne energije. Odličan smo ugovor napravili, 52 evra po megavat satu, u današnje vreme je to nezamislivo, preko 100 evra ide na svaki drugi energent, da li u pitanju gaz, da li u pitanju mazut koji smo mi do sada koristili, tako da ćemo ostvariti značajne uštede. Mi smo krenuli sa uštedom od 30%, sada smo već po ovim cenama koje su danas energenata na svetskom tržištu, mi preko 100% štedimo. Završetak kotlarnice očekuje se krajem godine, a grejna sezona započeće postojećim kotlovima na mazut, koji je nabavljen u dovoljnim količinama. Kovačević je najavio da bi građani već u decembru mogli da očekuju prve probe kotlarnice na biomasu, nakon čega bi se nastavio njen rad tokom zimske sezone. Takmičarski dan na sportskim susretima učitelja obeležila su nadmetanja u individualnim i grupnim sportovima. Ovo je bila prilika da prosvetni radnici kroz takmičenje ukažu na značaj negovanja zdravih stilova života, ali i da istaknu važnost stalnog stručnog usavršavanja.
pripremamo se fizički za naš početak školske godine. Ovo je jedno divno druženje učitelja sa svih strana. Glavni organizator je Udruženje učitelja Čačka i Savez učitelja Republike Srbije pod pokroviteljstvom našeg grada Čačka i generalnog sponzora grupa KLET Srbija. Učitelji će se takmičiti, družiti u malom fudbalu, odbojci i naravno košarci kao našem sportu u Čačku. Zatim u nadlačenju kanapa, zanimljive poligone prepreka gde ćemo popunjavati stare dnevnike, zatim u individualnim sportovima pikado, šah, stoni tenis. Jedno lepo druženje da nas posluži vreme, šaljemo iz Čačka pozdrave svim učiteljima u želji da se naredni put na 8. učiteljadi okupimo u što većem broju. U igri pikado učitelji su pokazali izuzetnu preciznost. Svaka učiteljijada je drugačija u zavisnosti od lokalne samouprave u kojoj se organizuje, a ovogodišnji domaćini dostojno su predstavili grad Čačak. Više od 250 učitelja nadmetalo se u 5 kolektivnih i 4 individualne sportske discipline. Učitelji svojim primjerom pokazuju da treba da ostavimo malo telefone, kompjutere, laptopove, da izađemo u prirodu, da se bavimo sportom i da se pripremimo na najbolji način, a i eto, prkosimo svemu tome što nas ovako okružuje i snalazi. Divna energija, divni ljudi su nam došli u goste, trudimo se da ih ugostimo. Juče su obilazili grad, a treći dan imamo jedan lep izlet, počinjemo sa brda Ljubića od Tanaska, do vrha Kablara, vožnju katamaranom i naravno naše manastire Ovčarsko-Kablarskoj klisuri. Najveće strukovno udruženje u Srbiji, Savez učitelja, broji 56 lokalnih društava sa oko 100.000 članova. Već 7. godinu organizujemo učiteljadu u različitim delovima Srbije, u različitim gradovima i sredinama. S tim što smo imali 2 godine pauze zbog trenutne epidemiološke situacije i svega toga što nas je zadesilo, bili smo malo tužni što smo preskočili 2 godine učiteljade, ali evo dočekali smo ovu 7. učiteljadu ovde u Čačku u jednoj divnoj atmosferi gde su se učitelji Čačka i njihovo udruženje pobrinulo i grad Čačak, naravno, pobrinuli su da nas dočekaju u jednoj sjajnoj atmosferi, počev od jučerašnjeg otvaranja na trgu koje smo imali, do današnjeg dana sportskih igara, do sutra 3. dana gde ćemo obilaziti ostale znamenitosti Čačka. Veoma je važno da pokažemo svojim ličnim primerom da postoje druge stvari od učionice, da postoje stvari i nastavni predmeti koji se zovu fizičko vaspitanje i zdravstveno vaspitanje. Učiteljijada je značajna i zbog toga što prosvetni radnici imaju priliku da se upoznaju sa prirodnim i kulturnim atrakcijama grada domaćina, a tradicija je pokazala da mnogi od njih, zajedno sa učenicima, ponove posetu. Na 25. sednici Skupštine opštine Čajetina razmatran je između ostalog izveštaj o izvršenju budžeta opštine za prvih 6 meseci ove godine, a njegova realizacija je oko 70%. Naravno, već je protekao ovaj period još 2 meseca, tako da u ovom momentu preko 2,5 milijarde ostvarenih prihoda, što sa prenetim sredstvima iznosi negde blizu 3 milijarde. Naravno, budžet je ove godine projektovan na 3 milijarde i 300 miliona, ali to su sredstva koja će direktno preći preko budžeta. Kada se uzme u obzir još investicije koje sprovodimo uz finansiranje naših investitora, taj budžet je preko 4 milijarde, možda negde oko 4,5 milijarde i zaista ove godine dosta investicija i dosta projekata je realizovano na teritoriji čitave opštine, od putne infrastrukture, izgradnje vodovoda, rezervoara, pešačkih, biciklističkih staza, trim staze, sportskih terena, znači zaista se možemo pohvaliti velikim brojem započetih i realizovanih investicija u ovoj godini. Ono na što će nastaviti da se izdvajaju sredstva iz budžeta do kraja godine jeste svakako dovršetak radova na započetim projektima. Najznačajniji su izgradnja cevovoda Sušačko-Vrelo, zatim zamena magistralnog cevovoda od Zlatibora do Ribnice i nastavak na izgradnji puteva i ulica na teritoriji čitave opštine. Znači, pored tendera koje smo imali u ovoj godini, na današnjoj skupštini smo usvojili još nekoliko odluka kojima će se investirati, odnosno finansirati sredstva investitora, putni pravci na teritoriji čitave opštine, tako da nas očekuje intenzivna izgradnja puteva i ulica sve do kraja građevinske sezone.
Pored izveštaja o budžetu, na ovoj sednici je imenovan direktor turističke organizacije Zlatibora, to je dosadašnji direktor Vladimir Živanović, izabran je upravni i nadzorni odbor turističke organizacije Zlatibor i Zlatiborskog ekoagrara, izmenjeno je i nekoliko odluka o finansiranju infrastrukturnih projekata sredstvima investitora, usvojeni su izveštaje o poslovanju javnog preduzeća Gold Gondole i izmene planova i programa za komunalno javno preduzeće Zlatibor, ekoagrar i inovacioni biznis centar. Na Gradskom trgu u Čačku danas je održana konferencija za novinare tima Zeleni i mladi, koji su upravo ispred ovdašnjeg Doma kulture postavili takozvani zeleni zid. On će kroz svoju estetiku imati funkciju da građane stalno podsjeća na neophodnost postojanja zelenih površina u urbanim sredinama, njihovu zaštitu, ali i na našu obavezu da brinemo o njima. Čačanski tim srednjoškolaca prijavio se na UNICEF-ov program Upshift i dobio sredstva za postavljanje zelenog zida. Učestvovali smo u projektu u sklopu škole za bolji kvalitet vazduha, koji je podržan od strane UNICEF-a, ove Norveške ambasade, i kao organizatori bili su Startit organizacija i sam UNICEF. Ono što je, da kažem, drugačije za ovaj naš projekat jeste to što je on dugotrajan, nije nešto što će odmah da prođe, već će onda stoji tu i da podsjeća Čačane jedan duži period o nedostatku zelenih površina i o zagađenosti vazduha. Upshift spaja društveno preduzetništvo, inovacije i timski duh kako bi osnažio mlade da pokrenu rešenje društvenih izazova u svom okruženju, a svaki ciklus ovog programa je usmeren na drugu regiju kako bi mladi iz različitih sredina dobili priliku da razviju preduzetničke veštine. Mi zaista vidimo mlade kao pokretače promjena, što upravo ova grupa mladih devojaka, baš mi je drago što smo danas tu i da imamo grupu od četiri mlade devojke, mladi i zeleni, i oni pokazuju zaista da oni jesu pravi pokretači promjena, evo i u Čačku, i inicijatori nekih divnih nekih promjena kao što je ovaj zeleni zid koji će ostati nakon ove akcije. Program kombinuje radionice društvenih inovacija, mentorstvo i sticanje različitih znanja kako bi mlade ljude opremio veštinama i resursima koji su im potrebni da identifikuju probleme u svojim zajednicama i osmisle rešenja za njih. I cilj jeste da osnažimo mlade, da ih podržimo, da prepoznaju probleme koji se tiču zaštite životne zelene sredine i da im pružimo podršku i veštine kako da nekako osmisle neke projekte i ideje vezano za rešenja tih istih problema. Ova inicijativa je podržana u okviru programa podrške u Čačku. Oni su dobili podršku u visini od 100.000 dinara, a evo imam priliku ujedno i da najavim možda i večeras karneval koji organizuje druga inicijativa koji će biti zeleni karneval, gde će građani imati prilike da dođu, bit će na istom ovom trgu, centralnom trgu u Čačku, da će građani moći da čuju neka predavanja, da uzmu neke flajere, da priđu i da razgovaraju sa mladima o tome koliko je važno da svi zajedno se bavimo pitanjima zaštite životne sredine. Programom mladi dobijaju finansijsku podršku da dalje razvijaju svoje ideje, a grad Čačak, iako nije finansijski pomogao projekat, dao je logističku podršku. Dobro je kad se grad razvija, kada se grad izgrađuje, ali moramo da vodimo računa i uvek treba da imamo zadatak da mislimo i o zelenim površinama, jer oni su pluća našeg grada. Svedoci ste koliko je grad Čačak do sada uložio u ozelenjavanje, u nove drvorede, gotovo svake budžetske godine 1000 novih stabala za grad Čačak, a trudit ćemo se evo uz dobru pomoć i saradnju sa našim mladima i najmlađima i kancelarijom za mlade i đacima ekonomske škole koji su ovu priliku iskoristili da nam pokažu da evo upravo ovaj zeleni zid iza nas će pokazati svoju održivost. Mi ćemo ga znači već sutra premestiti na jednu od ovde naših slobodnih zelenih površina i pokazati da može sve da funkcioniše kada postoji dobra volja. Upshift se trenutno realizuje u više od 10 zemalja sveta, a u 20 zemalja je u fazi razvoja. Prvi program je pokrenut 2014. godine kao deo UNICEF Laboratorije za inovacije. UNICEF Srbija je prepoznao značaj ekologije i posebno koliko je mladima značajna tema ekologije. Sva istraživanja ukazuju da jedan od važnih pitanja kvaliteta života mladih koji oni postaju jeste upravo
ekološka pitanja, kvalitet vazduha, zagađenje njihove životne sredine i iz tog razloga želimo da podržimo u stvari mlade da se na kvalitetan način uključe u sva pitanja koji se njih tiču, pogotovo na lokalu, da oni utiču i da skreću nekako pažnju na neke od problema koje oni prepoznaju, ali da ih osnažimo, ne samo da skreću pažnju na neke probleme, već i da ih osnažimo kako da reše te probleme. Podstiče Čačane u nedostatku zelenih površina, zagađenosti vazduha, da nam je zdrav vazduh najbitniji i nedostatak zelenih površina, jer zelene površine su pluća u stvari grada. U Srbiji se Upshift realizuje u okviru zajedničkog regionalnog programa Dijalog za budućnost, unapređenje dijaloga i društvene kohezije u između Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Republike Srbije. Inače, grad Čačak svake godine iz budžeta za oblast ekologije izdvaja oko 80 miliona dinara. Ivanjički festival kulture, zabave i humora Nušićijada počeo je večeras svečanom akademijom, koja je posvećena jubilejima 45 godina od emitovanja serije Više od igre i 110 godina od nastanka fudbalskog kluba Javor. Povodom jubileja uručeno je priznanje Milošu Stojanoviću, sinu Slobodana Stojanovića, po čijem scenariju je snimljena serija Više od igre. Iako je u Ivanjici tokom snimanja serije imao samo 4 godine, Miloš nosi lepa sećanja iz ove varoši. Iz priča znam koliko niko nije hteo da napusti snimanje ni da ode do Beograda kada nije imao posla ovde. I jako mislim da bi moj otac bio jako srećan i ponosan što se obeležava ovde ova godišnja. Isto mislim da je lepo što romanu njegovom jednom koji smo isto izdali zajedno sa Radio Televizije Srbije Lav u Beogradu, Nušić je jedan od likova romanu koji je bio tada direktor Narodnog pozorišta u Beogradu, tako da ima i ta neka veza između Nušića i mog oca. Nakon akademije, publika je uživala u predstavi komedija Zabune, pozorišta Slavija iz Beograda, a glumica Nataša Aksentijević, koja je po drugi put u Ivanjici, imala je posebnu želju. Divna je publika, ali još uvek nisam našla, sve dođemo kasno i onda ne stignem po ovaj Ivanjički krompir. Kažu da je on baš poznat i onda dosta na Kaleniću preprodavci to skupo naplaćuju i uvek imam ideju da uzmem dva džaka, tako da bih molila sledeći put kad dođem da prenesete nekom iz organizacije da me sačeka. Trenutno iščekujem dve premijere kada je u pitanju igrani program za dve televizijske serije. Jako se radujem seriji Popadija, koja će krenuti sada s jeseni na prvoj televiziji i preporučujem svima da to gledaju. I serija Sve na dlanu kreće na Happy televiziji, tako da će publika imati prilike da me gleda na dve nacionalne frekvencije. I ono što je jako bitno, a to je da mene ljudi uvek vezuju za televiziju, od jeseni isto ne mogu sad precizna da budem, ali kreće jedan veliki televizijski show koji će se baviti temom zdravlja, ali na jedan duhovit i zabavan način. Izložbu fotografija i eksponata povodom 110 godina fudbalskog kluba Javor posetioci mogu videti u glavnoj ulici na lokaciji Stare Berbernice, a promocija knjige Mnogo više od igre, koju je priredila Dragana Bošković, održat će se u petak u gradskoj biblioteci Svetislav Vulović u 14 časova. Jao, znate što je dobar ovaj parket? Kakav parket? To je laminat. Pa gde se ovo može kupiti? Kod Green Laminata. Posle Beograda, sada i u Čačku. Na kružnom putu, Bulevar Oslobodilaca 106, Konjevići, stari home shop. Novo u ponudi, sobna vrata, po meri i u više dezena. Telefoni za informacije 032 54 59 380 i 061 110 02 05. greenlaminati.rs. Kupio sam laminat, tašti u inat. Najbolji izbor elektroopreme i rasvete. Stojić Elektrik.
pouzdanost na delu.